Ovo ministarstvo je uspelo da u godinu dana svoga rada donese sve neophodne zakone koji će, barem u legislativnom smislu, priključiti i približiti našu zemlju Evropskoj uniji. Ovo ministarstvo ovih dana užurbano proizvodi i produkuje podzakonske akte koji se usvajaju na različitim nivoima vlasti i koji bi trebali da stvore preduslove da Srbija u svakom pogledu i pristupi Evropskoj uniji. Negde oko 40% celokupnog posla iz oblasti evropskih integracija nalazi se u rukama Ministarstva životne sredine i prostornog planiranja. Samo u ovoj godini, kada dođe Evropska komisija ili bilo koja evropska institucija i pohvali reforme u Srbiji i kaže da je ispunjenost naših zadataka 100%, morate da znate da je 75% tih ispunjenih zadataka ispunilo Ministarstvo za životnu sredinu i prostorno planiranje. Mi ćemo naravno nastaviti da radimo sa istom energijom, jer duboko verujemo da otpad mora da se skloni na pravo mesto, da od otpada može da se stvori profit, da ćemo na taj način zaštititi i životnu sredinu i zdravlje ljudi i ono što je mnogo važnije, učiniti taj jedan veliki istinski patriotski iskorak, a to je da ćemo voleti svoju zemlju i ličnim primjerom pokazati kako se za nju borimo.